2019. godina bit će upamćena po obimu investicija u crnogorsku poljoprivredu, kazao je ministar Milutin Simović na konferenciji za novinare koja je organizovana u vinariji Velimirović u Danilovgradu. Ministar Simović predstavio je rezultate podrške Europske unije i vlade svom sektoru kroz IPARD programe i istakao pomoć medija u obavještavanju poljoprivrednika. Ponovo smo sa medijima, jer i danas želimo da istaknemo da ste vi naš važan partner u informisanju domaćina i preduzetnika, važan partner u njihovom animiranju i posticanju, da iskoriste, kao što vidite, veoma izdašnu podršku i da zajedno sa vama obezbijedimo bolju vidljivost značajne podrške koju naši preduzetnici i farmeri dobijaju iz evropskih fondova i dobijaju na bazi vladine podrške. Mi želimo da pokažemo, i to neposredno na terenu, da evropske integracije donose brojne, vidljive i konkretne benefite za naše građane. Sa jasnom porukom da svaki novi iskorak ka Evropskoj uniji, i to kao našem strateškom cilju i potrebi svih naših građana, znači više podrške iz evropskih fondova, znači više usvajanje većeg broja evropskih standarda, veću konkurentnost naše ekonomije, veću brigu o životnoj sredini i konačno kao rezultat svega toga viši kvalitet života naših građana. Danas najavljujemo novi ciklus javnih poziva sa novim, vjerujem, unaprijeđenim procedurama, pravilima i uslovima i danas upravo želimo sa vama da podijelimo te informacije kao i nove dobre vijesti o dosadašnjim rezultatima realizacije IPARD projekata. Kazali smo na početku ove godine da će ova godina biti prepoznata po značajnom investicionom ciklusu u sektoru poljoprivrede i da će značajan iznos tih investicija biti rezultat upravo podrške iz evropskih fondova i uvećane podrške iz nacionalnog budžeta koji obezbeđuje vlada Crne Gore. Investicije o kojima danas govorimo su realizovane u okviru IPARD LIKE 2 programa i na osnovu dva javna poziva u okviru velikog IPARD-a. Realizacijom IPARD programa naši poljoprivrednici i preduzetnici dobili su obilata bespovratna sredstva, pa u Crnoj Gori imamo brojne nove pogone za preradu mlijeka, mesa, ribe, voća, povrća, te ljekovitog i aromatičnog bilja i nove vinarije. Zadržana su stara i otvorena nova radna mjesta, istakao je Simović. U okviru IPARD LIKE 2 programa, od početka ove godine realizovana su 33 projekta, ukupne vrijednosti investicija 3,2 miliona eura, a bespovratna podrška iznosila je 1,3 miliona eura. Zajedno smo bili u prilici da obiđemo i uvjerimo se u kvalitet i obim manje više svih ovih investicija, koje su za rezultat imale nove pogone za preradu mlijeka, mesa, ribe, voća i povrća, ljekovitog i aromatičnog bilja i nove vinarije, nezaobilazne. U jednoj od vinarija koje su izgrađene u okviru ovoga projekta upravo se nalazimo danas. Danas smo kod vrijedne porodice Velimirović i zajedno svjedočimo, rekao bih, o ovom jednom, skoro da kažem, poduhvatu koji se pokreće na ovom prostoru u zagoračkom kršu, gdje krš pretvaramo u plodno zemljište, podižu se vinogradi, vinarija već dobija obrise jedne moderne, savremene vinarije i sprema se projekat za veoma kratko vrijeme, ja sam rekao već projekat kojeg već vidimo njegove obrise, to je novo vinsko selo u Crnoj Gori. I još jednom čestitke porodici Velimirović. U okviru velikog IPARD-a značajne aktivnosti i značajne investicije su realizovane kroz dva javna poziva za podršku preradi i za podršku primarnoj proizvodnji. Za podršku preradi potpisano je 20 ugovora
i već su u punom zamahu investicije od 11,9 miliona eura i očekivana bespovratna podrška je 4,9 miliona. Realizacijom ovih investicija osigurat će se 766 postojećih radnih mjesta, otvorit će se oko 80 novih radnih mjesta i obezbijediti plasman za oko 7000 kooperanata. Na ovih 20 investicionih adresa, i to širom Crne Gore, podržana je i izgradnja i rekonstrukcija objekata i nabavka opreme za sektore prerade mesa, mlijeka, vinarstva i prerade voća i povrća. Ove investicije povećat će kapacitete naše prerađivačke industrije za preradu novih 15 miliona litara mlijeka, proizvodnju novih 5 miliona kilograma mesnih prerađevina uz dvije nove klanice, proizvodnju novih 700 hiljada kilograma pršuta i proizvodnju novih 150 hiljada litara vina. Procedure nabavke koje sprovode investitori su u toku u skladu sa procedurama i prve zahtjeve za isplatu podrške očekujemo već u septembru. Za podršku primarnoj proizvodnji do danas je potpisan 221 ugovor ukupne vrijednosti investicija od preko 13,5 miliona eura i očekivanom podrškom od preko 7,4 miliona. Ovim investicijama osigurat će se 362 radna mjesta, nabavit će se 174 nova traktora, 190 komada priključne mekanizacije, izgradit će se 20 novih objekata. Za podršku primarnoj proizvodnji očekuje se realizacija još 15 ugovora do sredine septembra, a ja se nadam i prije. Dakle, naša procjena je da ćemo ukupno imati 236 ugovora za podršku primarnoj proizvodnji sa investicijama vrijednim 14,5 miliona eura i bespovratnu podršku od 9,5 miliona eura. Dakle, od primljenih 389 aplikacija, naše očekivanje je da ćemo imati potpisanih 236 ugovora. Ja mislim, možemo da kažemo da je to naš zajednički uspjeh. Dakle, ukupno, samo kroz ova tri IPARD projekta, u ovoj godini 274 korisnika su realizovala ili realizuju investicije vrijedne 28,6 miliona eura uz bespovratnu podršku od 13,6 miliona eura. Od toga su 152 korisnika iz sjevernog, 106 iz centralnog i 16 iz južnog regiona. Evropske integracije donose brojne benefite za građane, a svaki iskorak ka Evropskoj uniji znači veću podršku iz fondova, usvajanje viših standarda i veću konkurentnost naše ekonomije. Šef sektora za saradnju u delegaciji Evropske unije u Crnoj Gori, Herman Špic, istakao je da su sredstva iz EU fondova i podrška vlade došli u pravom trenutku. The funds we are talking about, they come from the IPARD program, which here in Montenegro has developed much more. Sredstva koja dolaze iz IPARD programa, dakle ovdje u Crnoj Gori, dobila su na inerciji i još više toga slijedi. Prije više od godinu dana imao sam privilegiju da budem prisutan na otvaranju prvih poziva u okviru IPARD programa. U februaru ove godine bio sam na ceremoniji kada je finalizovano ugovaranje za drugi poziv, odnosno objavljeno, a u maju, dakle, smo imali priliku da upoznamo veći broj poljoprivrednika, odnosno agrobiznisa, koji su zaključili ugovore u okviru prvog poziva. Siguran sam da ćemo uskoro čuti objavu Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja da je ugovaranje za prvi poziv u okviru kojeg se govorilo o investicijama u primarnu proizvodnju uspješno finalizovano i da slijede i novi pozivi za projekte. Ali bih želio da ukažem na to da broj zahtjeva, odnosno prijava projekata koje smo dobili u okviru dva poziva je bio značajan, što ukazuje na to da ovaj sektor ima jasnu potrebu za investicijama. Istovremeno, veliki interes za financiranjem u okviru IPARD programa također znači da je proces evaluacije i ugovaranja proces koji iziskuje dosta vremena, a čini se također i da obezbeđivanje neophodnih sopstvenih sredstava za ove investicije u formi kredita iziskuje određeno vrijeme.
U tom smislu želio bih da ohrabrim nacionalne organe vlasti da urade sve što mogu da ubrzaju proces postupanja po aplikacijama, odnosno da se postaraju da se implementacija, odnosno realizacija poziva odvija glatko i brzo. To je nešto što će pomoći poljoprivrednicima i prerađivačima koji investiraju u crnogorsku poljoprivrednu budućnost, a također i nešto što će omogućiti da se sredstva koje Evropska unija izdvaja za ovu svrhu u potpunosti apsorbuju. U tom kontekstu za pohvalu je, odnosno cijenimo to što je Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja udružilo snage sa investiciono-razvojnim fondom potpisavši memorandum o razumijevanju, što će dodatno utabati put za brže finansiranje investicija u kombinaciji oba ova izvora finansiranja koja sam pomenuo. U saradnji sa evropskim partnerima prepoznate su određene barijere, pa će Ministarstvo poljoprivrede nastaviti da radi na olakšavanju procedura i proširivanju obima prihvatljivih troškova, a već od septembra kreću i novi javni pozivi. Napravili smo izmjene IPARD programa, koje su usaglašene sa nadležnim direktoratima u Europskoj komisiji, a Vlada je na prošloj sjednici usvojila uredbu o njegovoj realizaciji. Na bazi ovih aktivnosti, kao i raspoloživih europskih sredstava i planiranih u okviru nacionalnog budžeta, danas želimo da najavimo da ćemo početkom septembra objaviti novi javni poziv za preradu koji će trajati 45 dana. Pozivam sve zainteresovane da već sada, dakle od danas, počnu pripremu za ovaj novi javni poziv. Posebno pozivam one koji u prvom javnom pozivu nisu bili uspješni. Siguran sam da će im stečena iskustva iz prvog konkursa i dodatna komunikacija sa nadležnim institucijama pomoći da budu uspješni u drugom javnom pozivu koji danas, dakle, najavljujemo. Ministarstvo će u tom pravcu preduzeti brojne aktivnosti, organizovat ćemo informativne kampanje kako bi svi zainteresovani mogli dobiti pravovremene i kvalitetne informacije. Također, ovom prilikom najavljujem da ćemo do kraja godine objaviti i novi poziv za podršku primarnoj proizvodnji. Dakle, još jedna nova izdašna prilika za zainteresovane farmere. Nova prilika za one koji su uspješno realizovali investicije iz prethodnog poziva, dakle mogu ponovo da se jave, za one koji će se prvi put javiti za ovu izdašnu podršku, kao i za one koji u prethodnom pozivu nijesu bili uspješni. Sa ciljem ubrzanja realizacije pokrenutih investicija, njihovog što skorijeg završetka i sticanja uslova za dobijanje bespovratne podrške, Ministarstvo i Investiciono-razvojni fond su potpisali sporazum o saradnji. Cilj ovoga sporazuma je ubrzanje procedura odobravanja kredita za korisnike koji su potpisali ugovore o dodjeli bespovratne podrške. To će podrazumijevati redovnu razmjenu informacija između ministarstva i IRF-a, ubrzanje potrebnih procedura kod IRF-a sa ciljem olakšanog pristupa finansiranju, ali svakako uz poštovanje pravila i procedura IRF-a. Ja mislim da ovdje imamo dosta prostora da unaprijedimo procedure. Mislim da imamo dosta prostora i obavezu i potrebu da olakšamo pristup našim farmerima i preduzetnicima da dobiju te povoljne kredite od investiciono-razvojnog fonda po povoljnim uslovima, povoljnim kamatama, ali uočavajući potrebu da te procedure maksimalno moguće ubrzamo. S druge strane, imamo obavezu da čuvamo taj portfolio sa kojim raspolaže investiciono-razvojni fond, da ispoštujemo ta pravila. I ja mislim da sa dvosmjerno dobrom energijom od strane korisnika, od strane IRF-a, uz jednu dobru poziciju Ministarstva poljoprivrede, ja mislim da moramo i da možemo ubrzati procedure dobijanja kreditnih sredstava kako bi se investicije završile, a nakon završenih investicija povukla bespovratna podrška. I to je smisao ovoga memoranduma. Moramo da osmislimo proces
sa što manje nepotrebnih administrativnih procedura. To je naš zadatak i ja mislim da moramo prosto razumjeti naše farmere i naše preduzetnike kad kažu dajte malo da ubrzavamo taj proces. Ja lično mislim da tu ima prostora za napredak. Konferencija je održana u vinariji Velimirović koja je korisnik sredstava iz IPARD-a, a spremaju se i za nove pozive. Evo ovdje izgrađen je objekat površine oko 315 kvadrata, savremeni moderni za preradu grožđa. Trenutno u njemu imamo opciju da preradimo, to jest i da čuvamo 120 tona vina. Vinarija je okružena vinogradom koji je negdje oko 3,5 hektara, oko 30.000 čokota trenutno imamo, uglavnom tradicionalne sorte Branac, među kojima imamo pomalo i inostranih kao što su Marcelan, Petit Verdot i naravno domaće autohtone Klatošije. Vinarija posluje još evo već neki skoro 5 godina da kažemo kao DOO, ali prije toga smo bili registrovani kao poljoprivredni proizvođači. Te da kažemo, možemo kažemo da smo eto od 2008-2009, znači skoro već 10 godina se bavimo ovim poslom, moj otac i ja. Trenutno naši planovi za ovu vinariju su da kažem relativno visoki. Potrudit ćemo se da i u sljedećem periodu proširimo kapacitete, najviše za barik burad kao i za degustacionu salu, kako bi bilo, da kažemo, i turistički atraktivno, iako po ovom mišljenju to već sada jeste. Zajedno, naravno, u ovaj projekat ne bismo, naravno, ušli da nije bilo podrške Ministarstva poljoprivrede i Europske unije. Cjelokupni projekat, to jest po dva poziva koja smo iskoristili, iznosio je 400.000 eura, dok je znači ta direktna podrška iznosila skoro da kažemo duplo manja, oko 150.000 eura koje očekujemo da nam budu vraćene. Aplicirali smo za nova dva projekta Ministarstva poljoprivrede, znači to je IPARD mjera 1, a aplicirat ćemo i za IPARD mjeru 3. Dakle, to su mjere koje se bave, to jest koje služe za proširenje vinograda, kao i za, da kažemo, dogradnju vinskog podruma postojećeg. Cilj nam je da ovo mjesto, znači selo Malenza u plemenu Zagarač, koje, da kažemo, pomalo i zaboravljeno, ali vrlo blizu glavnog grada, vrlo blizu ovih glavnih tokova kretanja, predstavimo turistima, znači ne samo stranim, već i domaćima, i da neko u narednom periodu ovdje ljudi dođu i da probavaju, vide kako teče proces proizvodnje grožđa, to je izvinjavam se, proizvodnje vina, kako ide proces rada oko grožđa, znači da imamo, kažemo, vinski turizam u pravom smislu te riječi za u nekom relativno brzo, da kažemo, periodu u nekoliko godina. Koliko sorti vina? Trenutno sada, znači, samo imamo crno vino, to imamo tri sorte, međutim u planu su nam sadnja bilo grožđa, znači koje ćemo, da kažem, imati već u naredne dvije godine, ćemo imati sigurno 5 do 6 etiketa. Odgovarajući na pitanja novinara gdje je ostvaren najveći napredak od početka realizacije IPARD programa u našoj zemlji, ministar Simović kazao je da je obnavljanje crnogorske poljoprivrede dugotrajan proces, a rezultati su vidni u svim oblastima. Ovo nijesu projekti koji su započeti, niti ideja, niti ukupni taj pokret oživljavanja crnogorske poljoprivrede ni za godinu, ni za dvije. Dakle, rekao bih da to traje značajno duže vremena. I na tom, da kažem, važnom projektu oživljavanja crnogorske poljoprivrede, vraćanja crnogorske poljoprivrede sa margina ukupne društvene brige, skidanje hipoteke podozrenja u odnosu na ono što je jedno časno zanimanje biti poljoprivredni proizvođač, domaćin, biti svoj na svome, živjeti od svoga rada, traje dakle već duži niz godina. Traje i trajaće onoliko dugo koliko je odumirala crnogorska poljoprivreda. A taj proces, neću ništa novo kazati ako kažem da je trajao decenijama. I ja mislim da smo mi sada, možemo da kažemo, u jednom dobrom zamaku jačanja crnogorske poljoprivrede, jačanja njene konkurentnosti, povećanje obima proizvodnje, značajno bolje valorizacije naših resursa i poljoprivrednog zemljišta i svega onoga sa čime raspolaže poljoprivredni sektor. I ja mislim da najbolji dokaz
je upravo ova godina. Nijesmo slučajno kazali na početku da će istinski ova godina biti zapamćena kao godina velikih investicija u sektoru poljoprivrede. Vidjeli ste da smo danas predstavili samo jedan dio tih investicija kroz samo ova tri programa, ponavljam, IPARD LIKE i dva javna poziva iz velikog IPARD-a, tu su investicije do sada koje su realizovane ili se realizuju skoro 28,6 miliona, a ovo sa septembrom to će izaći, siguran sam, blizu 30 miliona. I vidite da je tu podrška od 14 miliona eura, biće 14,5 miliona samo za ova tri programa. Ako tome dodamo i ostale programe koji se realizuju kroz agrobudžet, brojne mjere na bazi nacionalnih sredstava, ako tome dodamo sredstva koja smo skoro svjedočili, sredstva IFAD projekta, dakle, to je jedna godina velikog investicionog zamaha u crnogorskoj poljoprivredi i to mora da ostavi vidljivog traga. Negdje pretpostavljam da očekujete moj odgovor da kažem da izdvojim pojedinačni sektor i negdje naslućujem da želite da kažete da je to sektor vinarstva. Tačno je, u tom sektoru smo napravili značajne iskorake. Kako po broju registrovanih vinograda, kako po broju registrovanih novih vinara, kako po ukupnoj proizvodnji u sektoru vinarstva, kako po modernim vinarijama, dobrom opremom, brojnim novim brendovima vina koji se pojavljaju na domaćim i regionalnim tržištima, novom zakonskom regulativom u tom sektoru, ali vam moram kazati da svakako to je jedan sektor koji je napravio značajan iskorak, ali moramo kazati i u sektoru mesne industrije da smo napravili izuzetno velike iskorake. Nije tako davno bilo kada Crna Gora osim tradicionalne proizvodnje autoktonih proizvoda na Cetinju, suhomesnatih proizvoda, nijesmo imali ništa od mesnih prerađevina. Negdje sam ranije govorio, čajna kobasica je bila misaona imenica za našu proizvodnju. Sada naša mesna industrija pokriva značajno domaće tržište, a već uveliko je prisutna i na regionalnim tržištima. U sektoru mljekarstva mislim da smo napravili značajne iskorake. Obuhvat otkupa u sektoru mlijeka se povećava, to je već preko 25 miliona litara, a ono na što smo posebno ponosni je da ćemo u ovoj godini, da smo već obuhvatili 1537 gazdinstava koji prerađuju mlijeko na sopstvenom gazdinstvu. Sva ta gazdinstva su registrovana. Njihova ukupna proizvodnja je prošla kontrolu zdravstvene bezbjednosti gotovih proizvoda. Svi ti proizvođači su dobili podršku od strane države. Dakle, imamo 1537 novih pogona za preradu mlijeka na sopstvenom gazdinstvu. I ono što je veoma važno, kroz tu podršku smo obuhvatili novih 25 miliona litara mlijeka koji se prerađuje na tim porodičnim gazdinstvima. Jednako koliko smo podržavali količinu mlijeka kroz otkup, kroz postojeće i nove mljekare. Sektor pčelarstva također je napravio značajne iskorake. O tome sam često govorio, kako po broju košnica, to je sada već preko 85.000 košnica u Crnoj Gori, sa 3.500 pčelara. Dakle, to je takođe jedna velika fabrika pod otvorenim nebom u sektoru pčelarstva. Tako da, mislim da je veoma važno da u sektoru poljoprivrede obezbijedimo diverzifikaciju u što većem broju ovih proizvodnih sektora. Veoma je važno ono što danas ovdje svjedočimo, da povežemo poljoprivredu sa turizmom i da u sektoru poljoprivrede razvijemo projekte diversifikacije. Da ovo ne bude samo ovdje vinarija koje se proizvodi vino, nego mjesto gdje će se dočekivati gosti i mjesto koje će biti prepoznato kao nova adresa na turističkoj mapi Crne Gore. Sa predstavnicima Investiciono-razvojnog fonda potpisan je sporazum o saradnji, pa poljoprivrednici mogu očekivati lakše procedure i brži put do kreditnih sredstava.
Ilindansko okupljanje nikšićkih pčelara traje 3 decenije i prilika je za razgovor o tome kako je bilo pčelariti u kom dijelu naše opštine i države. Ova godina bit će svrstana u manje rodne, kazao je predsjednik pčelarske organizacije Nikšić Vojin Đukanović. Raduje ipak što je interesovanje mladih za pčelarstvo veliko, o čemu svjedoči 10 novih pčelara u našoj opštini. Šta kazati o ovoj pčelarskoj godini koja nije bila dobra u našoj opštini, ali s obzirom da je prošla bila zaista dobra, onda ne možemo biti nezadovoljni, jer ne treba zaboraviti da mi svi ovo radimo zato što volimo pčelarstvo i pčele. Sada se trebamo angažovati da pripremimo društva za sljedeću pčelarsku sezonu i da ih zaštitimo od raznih bolesti, prije svega od krpelja varaoze. Kao što vam je poznato, zadnjih godina je došlo do velikog razvoja pčelarstva u cijeloj državi, zahvaljujući velikoj podršci Ministarstva poljoprivrede i dobrom radu Saveza pčelarskih organizacija Crne Gore. Stvoreni su svi uslovi da se i mladi ljudi bave sa ovim vrstom djelatnosti, što pokazuje sve veći broj mladih pčelara, a mi smo ove godine dobili njih 10 novih. Nadamo se da će se ovaj trend razvoja nastaviti u narednom periodu. Da mnogo ne duljim, želim vam uspješnu novu pčelarsku godinu, dobro zdravlje, zdrave pčelinjake i mnogo bolje prinose nego ove godine. Poželjevši pčelarima još mnogo rodnijih godina, potpredsjednica opštine Nikšić Sonja Nikčević podsjetila je na napore lokalne uprave i resornog ministarstva na poboljšanju infrastrukture na ruralnom području. Ono što raduje jeste da iz godine u godinu primećujemo i rast interesovanja za ovom djelatnošću, kako kod onih koji već tradicionalno se bave pčelarstvom i proširuju svoje pčelarska društva, tako i kod jednog broja mladih koje s nestrpljenjem očekujemo da budu i u većem broju u narednim godinama sudionici ovakvih skupova i druženja, kako danas, tako na danima meda i brojnim sajmovima koji se organizuju. Opština Nikšić u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede je pomagala i podržavala sve što naši vrijedni domaćini rade na terenu, a posebno značajno moram istaći jeste to što je urađen veliki broj puteva koji su na seoskom području uz infrastrukturu, znači koja se gradi vrlo značajnu i u centralnim zonama i magistralnih puteva. Ova infrastruktura omogućava da se i sela brojnije osnaže i vrate se oni koji žele tamo stvarati svoj proizvod. To će doprinositi ne samo razvoju poljoprivrede, nego i razvoju turizma, jer jedno sa drugim daće mnogo više efekata. Tako da i vodosnabdijevanje, infrastruktura, sve ono što će opština i u buduće ulagati, značajno će doprinositi. Prosječna godina bila je i za pčelare u Podgorici, kaže predsjednik udruženja Marko Šćepanović. Podgorica i jedno od, da kažem, najvećih udruženja, teško svi pčelari da budu zadovoljni. Uglavnom, Podgorica je taj urbana sredina gdje su svi pčelari, bar kad stiče dođe ono paše, da su svi morali dislocirati pčelinja društva na različite strane. Sad je u pitanju kako je ko procijenio paše, ali generalno gledajući, pčelari Podgorice imaće količinu meda neko više, neko manje, ali otprilike možda da ima pčelara koji se mogu pohvaliti po 15 kg po društvu. Za ovu godinu računam da je to fin unos i da će se radi o izuzetno kvalitetnom medu, jer se radilo da su te paše bile tihe i da su dugo trajale. Tako da generalno dobro je, ostaje sada da to medo što je ima, da se to izvadi i da pristupimo zazimljavanju pčelinjih društva, a to je sada najveća obaveza za pčelare. Da li je već vrijeme da se pristupi radovima oko zazimljavanja pčelinjih društva? Da, da, upravo možda neki već i kasne u tome, znači što prije skidati medišta za zimljavanje, jer avgust je mjesec, zimski mjesec, kako za pčelare, tako i za pčele. Šta je ono što treba da urade pčelari u svojim društvima? Pa znači, ako govorim, pčelari koji su mogućnosti da skinu medišta, da ih stave na bezbedno mjesto, da ih zaštite od moljca, a da pčele
pristupe liječenju, obaranju varoje, jer nama je varoa danas, više niko ne pominje američku kugu kao što je najveći neprijatelj bilo pčela, međutim nama je varoa, teško se možemo izboriti, posebno kad su vlažne godine, i odmah da pristupe obaranju varoje sa načinima i lijekovima koje su oni, za koje su odredili, i intenzivna prihrana. Podvlačim, intenzivna prihrana, kako bi te pčele, one stare pčele koje postoje, koje kratko žive, da bi iskoristili njih, da bi ulunili u pčelinja društva što više hrane, a da ona mlada pčela bude obezbijeđena sa dovoljnom količinom hrane, da bude zdrava i takvu da zazimi, da dočeka nam proljećne dane. Iako vremenski uslovi nijesu bili naklonjeni pčelarima u našoj opštini, oni iskusniji koji su mijenjali lokacije očekuju prosječan rod. 35. godište. Jedan među starima pčelarima u pčelarskoj organizaciji. Ne znam, da li bavljanje pčelarstvom znači dug život? Dug život. Mislim da ovo što ja radi, da su mi pčele produžile život. Ubod pčelinji mi nešto znači. Ja smatram tako. I evo, rekao ste nam prije da su se i svi vaši preci bavili ovim poslom. Ja sam šesta generacija u porodici. Nastavio je to sin i nastavili su unuci. Sna i ona, iako je profesor matematike, ali i ona oko toga radi. I kako je bila ova godina za medij, za pčele? Mnogo lošija nego prošla godina, ali ima nešto za kuće i za prijatelja. Biće ona, možda onaj crnogorski prosek, to je 10 kila po društvu. Gdje su vam bila društva? Zimovala, dvije trećine zimovale na Slapa, jedna trećina u Gornje Srijede, u Goliju. I sva su sad u Goliju. I da li je gore bolja paša nego na ostalim dijelovima? Kad sam očera preselio čele u Srijede, u 55 nastava kako su zimovali na Slapu, nije bilo grama meda. Od 12. juna pa do 9. jula, tamo je vaga bila svaki dan oko 900 grama kilo. Znači, gore je bilo mnogo bolja paša nego gdje drugo. Vaga je, kad sam poskida nastavke, u minusu bila 4,5 kila. Da sam na vrijeme to skinuo, još koliko? 250-300 kila meda bilo više. Znači, sve i do tajminga i do paše, yes. Gdje se nađe? Sve zavisi. Ako se pčeli nađe paša, sve ste joj našli. Sve. A evo, rekli ste nam da se toliko godina bavite pčelarstvom. Koje su neke preporuke za mlade pčelare? Predsjednik pčelarske organizacije Vojin Đukanović reče da imate desetak mladih pčelara. Mislim da mladi pčelari bi trebali da se bave pčelarstvom samo ako imaju ljubav prema pčeli. Ne prema medu, nego prema pčeli. Ako ih interesuje med, samo nek se ne bave. Ako ih interesuje pčela kao pčela, onda nek se bave s tim. Mi koji imamo ljubav prema medu, kako da nađemo dobar proizvod? Kupujte med u pčelara kojega znate. Nemojte u svakoga kupovati. Mali su prinosi u odnosu na broj košnica, vrlo malo, čak možemo kazati loše. Ima li to veze sa područjem na kom su bila društva? Pa uglavnom, jeste, same vremenske prilike nisu dozvoljavale pčelinjim zajednicama da bi skupile neku količinu meda koja bi nama zadovoljila neke naše prinose koje trebali da imamo. Da li će imati pčele dovoljno za zimu? Pa sve zavisi od daljeg vremenskih prilika, ali mislim u svakom slučaju mi pčelari moramo njima obezbijediti da oni imaju dovoljno hrane da bi mogli da pređu zimu. Da li se može računati na pašu od vrijeska? Pa kao i uvijek računamo, to je nama pčelarima zadnji voz što se kaže za što se tiče prihrane za pčele. Vaza čekamo vrijesak i taj vrijesak uglavnom nama bude ta jesenja prihrana koja omogućava pčeli da izađe zime. Jeste li gledali, imali vrijeske?
Pa jeste, uglavnom ima, samo ako budu vremenske prilike, ako se ukažu, ako bude sam vrijesak zamedio, uglavnom dosta parametara utiče da bi taj vrijesak mogao da zamedi. Tako da ne znamo još uvijek, ovih dana to treba da se dešava. Da li već treba početi pripreme društava za zimu? Da, uglavnom mi pčelari koji imamo više društava, mi već počinjemo to zazimljavanje, tretiranje od krpelja, odnosno te varoje, i tako da mislim da iskustvo samo koje nas nosi godinama koje radimo, da ćemo to mi uspješno uraditi ove godine kao i vas. Dolazim iz sela Duge, prema Goli. Kako je ove godine bilo u Dugi? Pa eto, niti je dobro, niti je loše, nešto između je tako. Uglavnom, kako je proljeće bilo loše, posle suša, tako da ne možemo se mnogo pohvaliti, ali bit će nešto uglavnom. Hoće li biti dovoljno za porodicu i za pčele da izime? Pa trebalo bi za porodicu i za prijatelje, ljude, i možda nešto se proda, eto, da se ti troškovi malo skockamo, troškove, da. A otkad se bavite pčelarstvom? Pa bavim se pčelarstvom, ima 15 godina. Nekad dođu ove dobre godine, nekad dođu ove malo lošije, da tako kažemo. Pa, kao i u svemu, u svakoj grani poljoprivrede, bez obzira uloženi trud i rad, sve vremenske prilike diriguju prinos u svemu, i u stočarstvu, i poljoprivredi, tako i kod pčela isto. I evo, svi kažu, prvo treba voljeti pčelu, pa onda med. Da li je slučaj kod vas tako? Pa, to je nešto više, nije to samo zarada, to je nešto jače od svega, ljubav prema pčelama i nešto jače od čovjeka. Sa hilindanskim vrcanjem završena je pčelarska godina i počinju pripreme za zimu, od čega zavisi u kakvom stanju će društva dočekati proljeće i novu sezonu.